Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić posetio je danas opštinu Gadžin Han i okolna sela te opštine u Nišavskom upravnom okrugu, jednu od nerazvijenijih opština Srbije. Ova oaza prirodnih lepota, zavičaj čuvenog pesnika Branka Miljkovića, bila je današnji domaćin predstavljanja nedavno usvojenog programa podrške razvoju zadrugarstva dodelom bespovratnih sredstava za unapređenje poslovanja i tehnološki razvoj zadruga na čitavoj teritoriji Republike Srbije. Prvog u nizu programa koje će Ministarstvo za brigu o selu sprovoditi u toku 2021. godine. Ove godine za program namenjen zadrugama opredeljeno je pola milijarde dinara, a prema uslovima programa novoformirane zemljoradničke poljoprivredne zadruge, one formirane od 2017. do dana raspisivanja javnog konkursa, mogu da računaju na maksimalan iznos bespovratnih sredstava do 7,5 miliona dinara po zadruzi. Za stare zemljoradničke poljoprivredne zadruge, formirane do kraja 2016. biće izdvojeno do 15 miliona dinara po zadruzi.